Drugu godinu za redom šahistkinje Pirotskog kluba Čast i Slava su vice šampionke Srbije u ekipnoj konkurenciji. Na prvenstvu države koje je održano u Novoj Varoši zauzeli su drugo mesto sa 21 bodom. Ostvarile su 6 pobjeda, 3 remija i samo jedan poraz. Prvak Srbije je Crvena zvezda sa 2 boda više od naše ekipe, a treće mesto pripalo ekipi Sirmijuma iz Sremske Mitrovice. Mi smo učinili sve što je do nas da dođemo do zlata. Takmičenje je bilo dugo, naporno. Mi smo neke dobijene mečeve gubili u zadnjim trenucima, neke partije spašavali opet u zadnjim trenucima. Na kraju, u zadnjem kolu, pobedili smo ekipu koja je od prvog do posljednjeg kola vodila. To je ekipa ŠK Sirmijuma, 3,5 pola. Ali to, nažalost, nije bilo dovoljno zato što je Crvena zvezda imala bod više i na kraju Crvena zvezda ipak pobedila. Mi smo tom pobedom došli do drugog mesta, a Sirmijum je na kraju završio kao treći. Naša ekipa je pobeđivala najbolje na turniru, a titulu praktično izgubila u susretima sa ekipama koje su ispale iz lige, Jelice i Partizana. Ne samo da smo pobedili ekipu Sirmijuma sa Zvezdom koja je prvo igrali nerešeno 2-2, mi smo nažalost izgubili od pretposlednje ekipe, ekipe koja je ispala iz prve lige, to je ekipa ŠK Partizana, jedan potpuno nesrećni poraz gde je Marija Manakova imala kvalitet više i gotovo dobijenu partiju i prosto je, uživajući u svojoj poziciji, zamislila se, tražila plan kako da dobije partiju i njoj je pala zastavica 2 poteza pre nego da izvuče taj famozni 40. potez i time je pokvarila i svoj lični rezultat koji je odličan. Ona je napravila 9,5 poena iz 11 partija, zaista velemajstorski rezultat, najbolji rezultat na ligi. Uz fenomenalnu Mariju Manakovu, koja je sa 9,5 poena iz 11 partija bila najuspešnija na prvenstvu, sjajna je bila i Elif Mehmed, buduća reprezentativka Srbije sa 8 poena iz 11 partija, Marina Brunelo sa 5,5 poena iz 10 partija, dok je malo podbacila jedino Belgijanka Ana Marija Muč na prvoj tabli sa 2,5 poena iz 10 partija. Emilija Džingarova je odigrala samo 2 partije i obe remizirala. Koliko ova vicešampionska titula predstavlja veliki rezultat, najbolje govori činjenica da stručnjaci procenjuju da je trenutno ekipno prvenstvo Srbije najkvalitetnije na svetu. A velemajstor Stefan Đurić je na kraju lige, koji je inače bio za vreme lige, on je trener u Crvenoj zvezdi, rekao da je ovo najjača liga praktično u svetu, u Evropi svakako, a kaže da je tu informaciju dobio od našeg istaknutog analitičara Jovice Petronića. Dakle, oni su verovatno upoređivali broj velemajstora po rejtingu i tako, i došli su, znači, do saznanja da je naša ovogodišnja prva liga Srbije najjače ekipno takmičenje u svetu. Ako ekipa ostane na okupu, Dragana Pejić-Ranđelović očekuje da naredne godine napadnu i titulu prvaka Srbije. Danas muška ekipa kluba Čast i Slava počinje takmičenje na prvenstvu Centralne Srbije u Novom Pazaru. To je praktično druga liga, odnosno drugi rang takmičenja u zemlji.